sincera, restar cu amintea clară să viva în Bucovaru. Dignul ti minimo nu plaću na 4000 kuna i osigurati moratorij na kredite, to će biti jedni od prvih potez. Kao i implementacija programa Slavonija 2020.
mislim da je to jako mi idemo se svi izvagati, idemo vidjeti koliko nas birači cijene, koliko drže do naših politika, do onoga što smo radili u Hrvatskom saboru, možda je dosta bio jedna autentična politika opet.